sa velikim zadovoljstvom želim informisati prije svega poruci ovih naših 17 radnika, da su prije nekih 20 minuta sretno stigli u Istanbul, doduše dosta su izmoreni, ali su sretni. Sada očekujemo autobus koji je krenuo jutros rano iz Vornika, kompanije preduzeća Drina Trans, koji bi trebao sada da ove ljude, da tako kažem, prebacuje prema Bosni i Hercegovini. Njihov se dolazak očekuje za nekih sat vremena. Obezbijedili smo odgovarajuće mjesto gdje će se moći malo odmoriti. Zatim smo pripremili lunch pakete, obzirom da su gladni. I oni će nakon kratkog odmora večeras u toku noći nastaviti put prema Bosni i Hercegovini. Iskreno se nadamo da će njihov dolazak se može znači očekivati sretno sutra u toku kasnih večernjih sati, najkasnije do ponoći.